granični policajac ubijen u Loznici, drugi teško ranjen, u potragu za napadačem uključeni dronovi i helikopteri. Četvrtak, 18. jul 2024. godine u 7:01. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je noćas u Loznici ubijen jedan policijski službenik, dok je drugi teško ranjen. Jake policijske snage intenzivno tragaju za napadačem. Na licu mesta policija je pronašla pasoš osumnjičenog, izdat od strane privremenih institucija tzv. Kosova na ime Hajziri Artan, 1991. Objavljena je i njegova fotografija. Izveštaj Slavice Džinović iz Loznice. Objavljena fotografija osumnjičenog napadača. Na licu mesta policija je pronašla pasoš osumnjičenog, izdat od strane privremenih institucija tzv. Kosova na ime Hajziri Artan, 1991. Povređeni policajac u stabilnom stanju. Povređeni policajac je u Lozničku bolnicu primljen sa prostrelnim ranama na leđima i ramenu i u stabilnom je stanju, potvrđeno je RTS-u. Jake policijske snage intenzivno tragaju za napadačem. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio je da je tokom noći u Loznici ubijen jedan policijski službenik, dok je drugi teško ranjen, a pripadnici MUP su na mestu pucnjave pronašli pasoš osumnjičenog izdat od strane privremenih institucija tzv. Kosova na ime Hajziri Artan, 1991. i nemačku ličnu kartu. Jake policijske snage intenzivno tragaju za napadačem, na terenu su policijski službenici PU Šabac, kao i uprave kriminalističke policije, uprave granične policije i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, podignuti su dronovi i helikopteri, ukazuje se u saopštenju MUP. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je noćas u Loznici ubijen jedan policijski službenik, dok je drugi teško ranjen. Noćas, oko 00:55 časova u Loznici, prilikom kontrole vozila na kontrolnom punktu u Lipničkom šoru, policijski službenici stanice granične policije Trbušnica zaustavili su Mercedes tutinskih registarskih oznaka u kojem su se nalazile dve osobe, navedeno je u saopštenju MUP-a. Prilikom izlaska iz vozila jedna osoba je pucala iz pištolja, pogodivši policijskog službenika Nikolu Krsmanovića, 1990. u grudi, a policijskog službenika Vjekoslava Ilića, 1974. u rame, nakon čega je pobegao. Oba policijska službenika prevezena su u opštu bolnicu Loznica, gde je Krsmanović podlegao povredama. Nastradali Nikola Krsmanović rođen je 6. marta 1990. godine. Bio je policijski službenik SGP Trbušnica, u MUP-u je od 2009. godine, završio je SŠUP u Sremskoj Kamenici, a od 2012. do 2023. godine bio je pripadnik Beogradskog odreda žandarmerije. Neoženjen je, bez dece, iza njega su ostali otac, majka i sestra sa porodicom. Na licu mesta pronađen pasoš na ime Hajziri Artan. Na mestu pucnjave policija je pronašla pasoš osumnjičenog, izdat od strane privremenih institucija tzv. Kosova na ime Hajziri Artan, 1991. Jake policijske snage intenzivno tragaju za napadačem, na terenu su policijski službenici PU Šabac, kao i uprave kriminalističke policije, uprave granične policije i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, podignuti su dronovi i helikopteri. Uviđaj od strane višeg javnog tužioca iz Šapca i pripadnika policije je u toku. Porodici ubijenog policajca upućujem najdublje saučešće u ime Ministarstva unutrašnjih poslova i svoje lično ime, rekao je Dačić.